Peđo, veliki dan za srpske reprezentativce. Dominiraju i odbojkašice i košarkaši. Jeste, košarkaši 3 utakmice, 3 pobjede, odbojkašice 7 uzastopnih pobjeda, tako da priče o zlatnim medaljama na jednom svetskom i na jednom evropskom prvenstvu zaista imaju osnovu. Idemo prvo u Foshan. Tamo su naši košarkaši bili ponovo ubedljivi, ovog puta protiv Italijana, 92-77. Sada su nam poznata i sledeća dva protivnika u nedelju u Porto Riko, u utorak Španija. Posle takmičenja u prvoj fazi Svetskog kupa u Kini, Srbija je ostala neporažena. Nakon Angole i Filipina, savladana Italija, naravno teže nego prva dva protivnika. Italijani su znali šta ih čeka. Ušli su u meč vrlo agresivno, čvrsto i borbeno, ali je Srbija imala odgovor. Mislim da smo od početka izuzetno koncentrisano ušli u meč, odlučivši da odbranom dođemo do pobede. Bez obzira na 52 postignuta poena u prvom poluvremenu, vidi se da je ekipa bila željna i voljna. Mislim da još možemo i moramo bolje odbrambeno. Bogdanović je sa 31 poenom sjajno predvodio naš tim. Na kraju je dobio nagradu za najboljeg igrača utakmice, ali je može podeliti sa svim našim ostalim igračima. Sve smo mi očekivali i ništa nas nije iznenadilo. I drago mi je da smo dobili. 3 puta u koliko, 12-13 dana smo igrali sa njima i sva 3 puta smo dobili. Srbija i Italija nastavljaju dalje. Iz Foshana odlaze u Wuhan, gdje će se igrati druga grupna faza. Naredni meč naša reprezentacija igra u petak od 10:30 sa Porto Rikom, a zatim u nedelju od 14:30 protiv Španije. Iz Foshana za Radio televiziju Srbije, Slobodan Šarenac.